Na današnjoj sednici opštinskog veća usvojeni su nacrti finansijskih planova direktnih korisnika javnih sredstava budžeta opštine Šid za 2021. godinu. Po razdelima u pitanju su razdeli, odnosno direktni korisnici Skupština opštine, predsjednik opštine Šid, razdeo opštinsko veće, razdeo opštinsko javno pravobranilaštvo i opštinska uprava. Svi rashodi koji su planirani odlukom u budžetu opštine Šid opredelili su apropriacije i one su usklađene finansijskim planovima koji su danas usvojeni. Mi smo na današnjoj sednici opštinskog veća utvrdili predloge rješenja o davanju saglasnosti na statute naših ustanova kulture. Znači, radi se o 4 ustanove kulture, galerije slika Saša Šumanović, muzej naivne umetnosti Lijanom Šid, kulturno-obrazovnom centru Šid i biblioteci. Njihovi statuti su bili urađeni i ranije, ali kažem, zbog izmjena određenih odredbi, pre svega zakona o kulturi, od strane osnivača je naloženo da usaglase sa tim odredbama svoje statute, oni su uradili nove statute. Sad su ti statuti u potpunosti ispunjavaju uslove, znači i zakonskih odredbi, tako da će takav predlog tih rješenja o davanju saglasnosti ići Skupštini koja kao osnivač daje saglasnost na njih.